Dakle, kažu da je robotika i da će roboti preuzeti svijet, ali ono što ne znaju da će učenici upravo mašinske škole pokazati izuzetno dobro znanje i iskustvo na takmičenju koje ih očekuje 22. decembra. Mi se ovoga jutra družimo sa dijelom ekipe, neki su bili spriječeni da dođu, ali oni će nam svakako predstaviti šta su to sve vrijedno radili u prethodnom periodu i kako se uopšte oni pripremaju i zašto baš robotika. Ilija Dulović, prije svega naš sagovornik, dobro jutro. Dobro jutro. Možeš li da nam kažeš kako se vi pripremate za državno takmičenje koje vas očekuje i zašto baš robotika? Pa trenutno smo sastavili robota i trenutno smo u fazi ubacivanja programa, odnosno da završimo sve zadatke koji su na takmičenju, a robotiku smo izabrali jer nam je to u dijelu obrazovnog programa koji učimo i mislimo da je to budućnost. I kako je tebi, kako su organizovane vaše pripreme, kako izgleda jedna sekcija, šta sve vi ste bili u prilici da naučite, šta svakodnevno procjenjujete, kako je to iskustvo? Pa iskustvo je baš lijepo, a sekcije su baš ove godine zbog ovog virusa organizovane dosta teško, a i ja i drug nismo iz Podgorice i onda se rijetko gledamo, ali kad smo tu trudimo se da što više odradimo i baš dugo ostajemo na sekcijama. I kakva su očekivanja od takmičenja? Pa ne znam, nadamo se da ćemo biti među prvima. Dobro, evo da čujemo i tvog kolegu s ove sekcije, također učenika škole, treći razred, Aleksa Lekić. Dobro jutro, Aleksa. Dobro jutro. Evo, možeš li ti da nam kažeš šta mi to imamo ovdje i da nam predstaviš šta ovaj robot radi? Pa imamo robota koji treba da izvrši ovaj zadati zadatak, da kažem. On treba da prenese ove, imamo određene, treba da prenese blokove, na primjer, do ove ovdje kuće, onda ove tamo također i još tih nekih sitnica da odradi. Ovo je vaše prvo takmičenje, ima li treme? Pa ima pomalo. I kako se pripremate? Pa, Boga mi, dosta teško, otežu se nam uslovi zbog ovog pandemije koronavirusa, ali nadamo se da će proći i da nastavimo s radom. Ali i sad dosta mi dobro radimo. A zašto si se ti baš zainteresovao i zašto pohađaš sekciju robotike? Pa zato što mislim da je ovo budućnost, da tako da kažem, i da će svi da tako funkcioniše. Sa uz pomoć robota i nadamo se da će, uglavnom da će to tako da bude. Mi vam želimo naravno sreću na takmičenju. Porazgovarat ćemo i sa vašom mentorkom, profesorica Ana Kosović, naša sljedeća sagovornica. Dobro jutro i vama. Dobro jutro. Evo, možete li da nam kažete, ovaj dio ekipe, to smo već kazali, čuli smo od njih kako se pripremaju, ima malo treme, ovo je njihovo prvo veliko takmičenje. Šta nam vi možete reći o samoj organizaciji, o samoj pripremi, imate li određene zadatke, kako će sve to izgledati? Pa ovako, sama organizacija je bila dosta otežana iz razloga što naši učenici koji su učesnici ove sekcije zapravo nisu iz Podgorice i oni, s obzirom da nemaju redovnu nastavu, već prate nastavu online, nisu svakodnevno u Podgorici. Iz tog razloga smo uspjeli sa njima da se dogovorimo da nekih tri puta nedeljno budu, na primjer, sa nama i trudimo se da u ta tri dana ostanemo po dva, tri, četiri, čak i nekad pet sati. U sekciji robotika imamo još dva člana, jedan je sa Cetinja, trenutno je spriječen, jedan učesnik, drugi mentor je, na primjer, trenutno u izolaciji, tako da sad smo samo u ovom sastavu zbog epidemiološke situacije. Mogu da kažem da takmičenje koje se održava 22. decembra promoviše klimatske promjene, vrlo interesantna tema, zadatak je dosta kompleksan, ali nadamo se najboljom. Kažete nam još kako je njihovo interesovanje, kako je generalno zainteresovanost učenika za ovom sekcijom, čuli smo i oni negdje smatraju da je to i jeste poziv budućnosti. Pa interesovanje je veliko iz razloga što djeca shvataju kad programiraju tog robota, zapravo ne smatraju to da je nekakva školska aktivnost, već neki dio igre. Zapravo oni imaju slobodu da programiraju što god žele na tom robotu, da li hoće on da diže ruke, da li da crta, da li da ide naprijed, nazad. Potpuno imaju slobodu u kretanju tog robota i u programiranju. Ono što se njima najviše sviđa je ta automatska implementacija programa na robota i automatsko izvršavanje tih komandi koje oni zadaju u programu i nekakvo mijenjanje. Da li će to biti preko senzora boja, dodira ili daljine. Uglavnom, to su stvari koje su njima dosta interesantne.
Tako je, Majde, oni već rade, dakle čuli ste njihove utiske, njihova očekivanja, državno takmičenje ih očekuje 22. decembra. Ana Kosović, jedna od mentorki i profesorica u školi, nam je kazala, u stvari sada ćete nam kazati kako će biti organizovano takmičenje i kakva je zainteresovanost učenika upravo za sekciju robotika. Pa evo, prvo da kažem kakva je zainteresovanost učenika za sekciju robotika. Vrlo su učenici zainteresovani za tu sekciju iz razloga što je smatraju kao dio neke igre i neke relaks atmosfere van nastavnih aktivnosti. Upravo ta implementacija programa koja se dešava na samoj prostirki i njihova promjena utiče na to da je njima interesantno da barataju sa tim stvarima. A što se tiče organizacije državnog takmičenja, ove godine, nažalost, državno takmičenje neće biti organizovano uživo, već će biti online. Velika je organizacija u toku oko svog tog takmičenja iz razloga što ima 20 ekipa koji su se prijavili. Od tih 20 ekipa mora kod svakoga biti i sudija, i mentor, i organizovati se prostorije, tako da se nadamo da će organizacija ispoštovati sve uslove takmičenja. Hvala vam lijepo, naravno želimo i vama uspjeha na takmičenju, a čućemo i direktora škole, Srećko Kljajić, naš sagovornik. Ovo je samo jedna od aktivnosti ove škole, šta se sve to radi i koliko je sada sve drugačije, naravno, zbog cijele ove situacije. Dobar dan, pozdrav za vas i vaše gledalce i hvala vam što pratite aktivnosti i napore koje i u ovim okolnostima ulažemo da bi ta praktična nastava bila bolja, jer jednostavno mi smo škola prepoznata koja ima u programu dosta praktične nastave, a kao što znate po preporukama Ministarstva prosvjete i po preporukama u ovoj svoj fazi pandemije, praktična nastava se, ako je izvodljivo, može realizovati da li kod poslodavca ili ovako u našim radionicama. I inače se sa tom praktičnom nastavom i ponosimo, jer jednostavno ona je taj pokretač cijele škole. Kad je riječ o ovoj ligi koja će se održati ove godine, moram da pohvalim Univerzitet Crne Gore i naročito profesoricu Marinu Janović, koja je uspjela da nam obezbijedi robote koje smo dobili na revers, i normalno možemo da odvijamo sve vježbe i ono što učenici treba da urade, možemo bez nekih ograničenja da uradimo. Inače smo škola koja ima tradiciju u ovoj djelatnosti, jer 2012. godine smo uspjeli da uđemo u The First Challenge ligu, koja je bila između američkih škola na nivou Evrope, i ostvarili smo zapažene rezultate u Bukureštu iz dvije godine, bili smo drugi i treći, kao i u Pragu 13. i 14. godine također bili smo treći i dijelili smo mjesto za najkolegijalniju ekipu koja je bila tu. Jedna od sekcija koje rade u školi i jednostavno mogu da pohvalim ovaj način rada i učenike koliko se zalažu u ovoj sekciji, i kad god, kao što je rekla profesorica, istupimo iz nekog kolosijeka koji je onaj školski, učenici osjete tu slobodu da mogu da prikažu i kreativnost, a ovdje u svakom slučaju mogu prikazati na najbolji mogući način. Tako je, hvala vam najljepše što ste ugostili našu ekipu i želimo vam uspjeh. Hvala. Pa evo, kad god su te aktivnosti, ja bih volio da vi prisustvujete njima i da zajedno podijelimo i uspjehe i neuspjehe, ali mislim da je bitno učestovati, a za ostalo će sve samo doći. Naravno, tako je. Hvala još jednom najljepše. Dakle, eto, vidjeli ste kako se pripremaju učenici srednje stručne škole Ivanu Skoković za takmičenje koje ih očekuje 22. decembra. Mi smo sigurni da će biti dosta uspjeha. Također smo sigurni da će se za ove učenike tek čuti. Toliko za ovo jutro od ekipe sa terena.